Had, Hogar strašni, braća Dalton, Šizofrenija, Bulet, Conan Berberin, Poslednje more, Regulator, Nemirni, Besputnik, Armuši, Bon Shakersi, Pevačko društvo Milica, All Stars i La Faz ili 15 vrnjačkih grupa sa po 2 numere u HD rezoluciji sa kvalitetnim višekanalnim audio zapisom ili 90 minuta uživo na profi snimcima prikazano je premijerno sinoć u Vrnjačkom bioskopu u okviru projekta koji je pokrenula Pop radionica, a podržali Vrnjački kulturni centar i Skupština opštine Vrnjačka Banja. To je zajednički projekat Pop radionice i Vrnjačkog kulturnog centra. Ideja je bila da snimimo što više vrnjačkih grupa u što profesionalnim uslovima. Srećem da je Skupština opštine izašla u susret i sve to isfinansirala. Takođe, kulturni centar je bio više nego zainteresovan da nam pomogne u celoj toj akciji. Takođe, sa neke svoje strane su pomogli Vrnjačka radiotelevizija i turistička organizacija, tako da mi večeras puštamo 15 vrnjačkih grupa sa po 2 kompozicije, ali je to samo deo materijala koji smo snimili. Snimili smo puno više, pa ćemo mi to tokom leta da puštamo na raznim lokacijama u gradu i u raznim prigodama. Ja rekoh posle ove bioskopske premijere da će materijal moći da se vidi i u programu Vrnjačke radiotelevizije i tako dalje. Koje grupe, sa kojim numerama su se predstavljali i koja će biti prva prilika, odnosno program u Banji, a da će šira publika moći da vidi? Nama je plan da ovaj materijal završi na YouTube-u, na Vrnjačkoj radioteleviziji i da završi na jednom zvaničnom DVD izdanju za koje smo već uveliko u pregovorima sa Take It to Leave It Recordsom. A što se tiče tih javnih emitovanja, prvi plan nam je 2. maj ovdje u paviljonu, prva majska svirka koja je ove godine 2. maja i onda ćemo vjerojatno da postavimo jedno malo veće platno i da pustimo to ljudima koji nisu došli večeras da sve to vide. Ovo večeras je onako neka vrsta premijere više za muzičare nego za neku širu populaciju. Sada, onako iskreno i intimno, koji je komentar muzičara? Uvek je ono, moglo je bolje, trebalo je ovako, ali zvanično profesionalni prvi komentari? Ovi muzičari, deo muzičara uopšte nije čuo snimka, oni će da ih čuju večeras, verovala ili ne. Ovi koji su čuli su vrlo zadovoljni. Tonski je to jako ozbiljno odrađeno, to je radio naš sugrađanin Luka Petrović, znamo ga kao gitarist iz grupe Regulator. On istovremeno studira zvuk, tako da mu to dođe buduće zanimanje u životu. On je to radio sa svojim kolegom sa fakulteta Gezom Farkašom, tako da su muzičari vrlo zadovoljni ovi koji su čuli. Ili da budem vrlo precizan, od vrnjačkih grupa samo trenutno Regulator i Šizofrenija imaju bolje tonske snimke i to je diskutabilno da su ti snimci bolji. Tako da ja mislim da je jedan stvarno veliki korak za vrnjačku muzičku scenu, bez daljnjeg. Ja bih te još samo zamolila, ako je uopšte izvodljivo u 2-3 rečenice komentar trenutnog stanja na vrnjačkoj rock sceni. Pa šta znam. Ko je aktuelan, ko pravi nešto novo? Trenutno nam je bolja situacija nego ikad, zato što imamo više bendova nego ikad, vrlo se dosta svira, imamo odličnu saradnju sa gradskim institucijama, tako da evo sad ovaj koncert 2. maja u paviljonu radimo sa turističkom organizacijom. Paralelno imamo sve ove svirke koje se dešavaju u Vili Bitalj, gde sviraju manji autorski bendovi. Ja mislim prvi put u istoriji Vrnjačke Banje, u novijoj istoriji Vrnjačke Banje, što je popularno se kaže, da imamo 7-8 svirki za redom u kontinuitetu i to će da se nastavi dalje.